Bismillahirrahmanirrahim. Sa imenom Allaha subhana, milostivo, samilosno. Ako bi se desilo da osoba bude u stanju da joj namaz nije obavezan. Svejedno osoba nije bila punoljetna u osnovi, ili žena bila u hajzu, ili osoba bila u komi i u stanju budila duži period, potom se desi da se probudi ili desi se ono što u osnovi otklanja ono prethodno stanje. Znači dođe u stanje obaveznosti. Ili maloljetna osoba dostigne punoljetnost, ili žena očisti se od hajza i sl. U tom slučaju, da li je obaveza toj osobi da uz onaj namaz koji u vremenu se očistila, naklanja i prethodni namaz, ako je ovaj drugi namaz, ima onaj namaz koji se spaja uz njega. Pa na primjer, ako se očisti u vremenu ikindije, da mora naklanjati podnu. A ako se očisti u vremenu jacije, da mora naklanjati jakšam. I to je prvi govor učenjaka. Pa ako bi neko kazao po kojoj osnovi mora naklanjati namaz koji je prethodni, kažu ova skupina učenjaka, to je zbog dvije stvari. To, prva stvar je da je to zbog predaja ashaba, a druga stvar je zbog kijasa i ispravnog shvatanja. Što se tiče predaja od ashaba, prenosi se to od Ibn Abasa i prenosi se od Abdurrahmana ibn Aufa radijallahu anhuma, da žena kad se očisti u ikindijsko vrijeme, da treba uz ikindiju da naklanja i podnu, a ako se očisti u jacijsko vrijeme, da uz jaciju mora naklanjati i jakšan. A što se tiče kijasa i ispravnog shvatanja, to je, kažu, iz razloga da ova dva namaza, njihov propis je u slučaju udra i opterećenja i opravdanja, da njihovo namasko vrijeme je vrijeme jednog namaza. Da njihovo namasko vrijeme je vrijeme jednog namaza. Pa je dostigao, kažu, vrijeme ikindije, u tom slučaju je kao dostigao, da je dostigao vrijeme podne namaza. I da je dostigao vrijeme jacije, kao da je dostigao vrijeme akšam namaza. Kao u slučaju kad čovjek spaja namaze, oba ta namaza, namaska vremena postaju jedno vrijeme. To je prvi govor učenjaka. Drugi govor učenjaka je da mu nije, ili da toj osobi nije obaveza da naklanja osim onaj namaz u kojem vremenu je se desila obaveznost. U kojem vremenu se desila obaveznost. I ovaj govor je ispravni. I to je isto tako zbog dvije stvari. Prva stvar je hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a druga stvar je ispravni kijas na način da se pojasni neispravnost dokazivanja sa kijasom i razumijevanje shvatanjem koji su dokazivali prijateljni učenjaci. Što se tiče govora poslanika sallallahu alejhi ve sellem, to je da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: onaj ko dostigne rekat namaza, dostigao je namaz. Dok stigao je namaz. I došao je u hadisu: men edreke rekaten mine sala, mine es sala. I ovo el u arapskom jeziku u ovom slučaju je el koji je zove lil ahd. Ili cilja se time, hoće se reći, određenog ciljanog posebnog namaza. Onaj ko dostigne vakat određenog ciljanog posebnog određenog namaza, on je dostigao taj namaz. Pa se iz toga razumije da nije dostigao vrijeme namaza koji je prije toga. Pa na osnovu toga, kako da mu se naredi da naklanja namaz koji nije dostigao. Isto tako u hadisu koji prenosi Buharija i Muslim, došlo je: onaj ko dostigne rekat ikindije prije nego što sunce zađe, dostigao je ikindiju. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem u tom slučaju nije spomenuo podnu. Isto tako, ispravna kijas ili ispravno razumijevanje je da su učenjaci složni. Da onaj ko dostigne vrijeme prvog namaza, kao što je podna ili akšan, dostigne vrijeme koje mu je obavezno, shodno onome što smo pričali šta znači vrijeme koje mu je obavezno, ali koje god to vrijeme bilo, ako kažemo da dostigao to vrijeme, potom se desi da nešto što mu sprečava
šerijatsku obaveznost. Sprečava šerijatsku obaveznost. U tom slučaju slučajan složni da neće morati naklanjati drugi namaz. Da neće morati naklanjati drugi namaz. A po dokazivanju prethodnih učenjaka koji su kazali da je to jedno namasko vrijeme, moraju kazati da mora naklanjati oba namaza. Da mora naklanjati oba namaza. Ima skupina učenjaka koji su kazali da će naklanjati oba namaza. Svejedno bilo mu se desilo obavezno su jednom namazu ili drugom namazu, da su kazali mora naklanjati oba namaza. Dok skupina učenjaka koji kaže da mora naklanjati onaj prvi namaz ako se desi obaveznost u drugom namaskom vremenu, a suprotno tome ako se desi obaveznost u prvom namaskom vremenu ne mora naklanjati drugi namaz, to je suprotnost. Dok oba ta govora su slaba. Oba ta govora su slaba. Ispravan govor na osnovu hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem je da će naklanjati samo onaj namaz u kojem se desila obaveznost. A što se tiče dokazivanja sa predajama od ashaba da su tako naredili da se radi, te predaje su slabe. Te predaje su slabe i da su ispravne bio bi jak dokaz. A pošto su slabe i većina hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem ukazuje na suprotno tome, osnova je da osoba neće naklanjati osim onaj namaz u kojem se desi obaveznost.